Kišni dan u glavnom gradu dovodi do toga da je na ulicama gužva u saobraćaju, u svim prevoznim sredstvima, a mogućnost dobijanja taksija postaje izuzetno teško. Vozač taksija Elvin Metehić rekao nam je kako izgleda vožnja u Podgorici u jesenjim danima. Pa jesen je uvijek za naš posao izazovna, zato što su početne školske godine, fakulteta i svega toga, s tim što odmah i kreću i kiše i odmah je veći obim saobraćaja. Čim je veći obim saobraćaja, dolazi do, logično, do nervoze u saobraćaju, kod vozača se stvara nervoza. Tako, pogotovo kad su kiše u terminima od nekih 2 do 5, kad je najgušći saobraćaj, kad se ljudi praćaju sa posla, tada je posebno izražena ta malo nervoza kroz vozača, vjerovatno uticaj umora s posla. Vožnja u ovakvim okolnostima iziskuje veliki prag tolerancije. Na koji način vozači u taksi službi izlaze na kraj sa raznim situacijama koje se dešavaju tokom jedne smjene po lošim vremenskim uslovima? Pa ja sam u ovome poslu neki 7-8 godina, tako da je vjerovatno to i više vrijeme kojim se bavim i poslom. Došlo do toga da sam više malo i oguglao neke stvari. Shvatio sam da moraš da imaš strpljenje ovim poslom ako mislite da se bavite, da ste obrazrivi, pogotovo kad je ovako kiša, da baš morate da obraćate pažnju na sve moguće, pogotovo na pješake. Svaki grad ima problema u saobraćaju i kritične tačke gdje su najveći špicevi kada krenu da padaju duge i neumorne kiše. Naš sagovornik nam je naveo koje su to dionice koje stvaraju velike gužve. Pa konkretno najviše je opterećen saobraćaj oko Delte, a taj City Kvart, onda Krivi most, taj i mimo ovakvih uslova je vazda kritičan, pogotovo kad se uslovi, tako da je dio bulevara Svetog Petra Cetinjskog koji vlazi baš kroz centar grada i on je dosta opterećen, tako da su te 3-4 tačke koje su baš ono kritični i problematični saobraćaj. Podgorica se svakodnevno suočava sa nepoštovanjem saobraćajnih pravila i otežava nesmetan protok saobraćaja. A kako to izgleda i utiče na vožnju, istakao je Metehić. To je jedan od velikih problema koji je kod nas, takva je ta naša kultura, jednostavno stanemo, padnemo u svačite žmigavce, mi smo s time sve rešili. I da izađeš na par minuta, mislim ti par minuta napravi ogromno i problem. Pravi se ogromna kolona. Onda posle toga još sljedeći dođe, isto taj slučaj napravi i to se pravi konstantno, se pravi gužve, da se od bulevara od 2 trake pravi 1 traka. Kao dugogodišnji vozač, naš sagovornik je podijelio savjet strankama i vozačima za stvaranje manje gužve i što veće tolerancije među vozačima. Pa za vozači ti glavni savjet da smirenost, poštovanje saobraćajnih propisa, stranke da budu strpljive, da imaju ponekad razumijevanje, kad svaki uslovi da baš ne možemo tačno da budemo na vrijeme koje smo dali, da se dolazi do neke situacije koje mi ne možemo predvidimo, se trudimo da budemo što tačniji, ali ponekad jednostavno takva situacija da ne možemo baš mi na sve da utičemo. Razlika između muških i ženskih vozača razlikuje se u većoj opreznosti. Metehić dodaje da je često svjedok životnim pričama koje čuje svakodnevno od stranaka koje vozi i da ovaj posao ima i sve lijepe strane, pored svakodnevne nervoze koju nosi saobraćaj sa sobom.